sa gledanjem mišljenja ljudi od poverenja. Pitanje smisla i cilja života koje uporno izranja pred svest svakog pojedinca i svake generacije ljudi koji se ne zadovoljavaju samo golim postojanjem, vegetiranjem u ovom svetu, upućuje ih na sagledanje upoznavanja mišljenja drugih ljudi u koje imaju poverenja, a vide kako su ga oni rešili. To osobito biva kad zrelije sagledaju svu nedovoljnost svoga dosadašnjeg vaspitanja i shvatanja. Program svakog ljudskog bića. Ispunjavajući svoju dužnost da misao našeg života uvijek bude da sve što nam je Bog darovao, darovao nam je na dobro i da ga na dobro i upotrebimo. To se postiže ispunjavajući one dve zapovesti Gospodnje. Ljubi Gospoda Boga svoga, svim srcem svojim i svom mišlju svojom i svom dušom svojom. Ovo je prva i najveća zapovest, a druga je kao i ova. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ljubav dakle prema Bogu i prema bližnjima, ona je ispunjenje zakona i više od toga. Ali ta ljubav, prava, istinita, iskrena, hrišćanska, to nije samo jedno osjećanje, jedna emocija. Ona je neminovno ostvarenje na delu, jer Gospod kaže: ako me ljubite, držat ćete zapovesti moje. Ko me ljubi, to onaj koji ispunjava zapovest moju i njega će ljubiti i Otac moj i ja ću ga ljubiti. Eto, to je program svakog ljudskog bića, ako hoćete svakog hrišćanina, pogotovo svakog sveštenika i episkopa, ostvarenje ljubavi u svome životu. Uskim putem u život večni. Put ka Bogu i Carstvu nebeskom nikad nije bio lak, i Hristos nas poučava da uđemo na uska vrata i uspnemo s uskim putem koji vodi u život večni. Malo ih je veli koji ga nalaze, a široka vrata su i širok put što vodi u propast duhovnu i moralnu. To neka bude, braće i sestre, i moja pouka i meni i svima vama i svima ljudima dobre volje u svetu. Nije lako u ovome svetu nikome, svetu koju zlu leži, i na to nas Gospod opominje. Vama ne može biti lako u ovome svetu. Mene su gonili i vas će goniti, apostol Pavle kaže i opominje nas i podržava. Ako sa Hristom stradamo, sa njim ćemo i carovati. Ako ga se odreknemo, i on će se nas odreći. Ako sa njim umremo, sa njim ćemo i živeti. To je bila nauka i svetih apostola i svih svetih do današnjega dana. Svih svetih iz roda našega i svega sveta. Onih koji znaju veru Hristovu, ali je znaju kao živu, njome žive, njome postupaju i vladaju se.